U skladu sa važećim propisima raspisan je javni oglas za licitaciju državnog poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Šid. Oglasom je obuhvaćen velik broj parcela u katastarskim opštinama, a ukupne površine 1619 hektara. Sam postupak trajaće 3 dana u sali Skupštine opštine Šid, a sprovešće ga nadležna opštinska komisija, kaže predsednik Dejan Vučenović. Danas je prvi dan licitacije za nadmetanje za državno poljoprivredno zemljište u opštini Šid i u opštini Šid i licitirane su katastarske opštine Adaševci, Batrovci i Berkasov. Od toga bilo je 8 ponuđača, odnosno jedan ponuđač je ponudio za 8 javnih nadmetanja u Adaševcima, isto tako jedan ponuđač je ponudio, odnosno prijavio se za 8 javnih nadmetanja u katastarskoj opštini Batrovci i jedan ponuđač je bio za katastarsku opštinu Berkasovo, tako da je danas, znači, svega bilo, da kažem, 3 ponuđača na 19 javnih nadmetanja i sva javna nadmetanja su, znači, izlicitirana po početnim cenama, s tim da je najveće javno nadmetanje u katastarskoj opštini Batrovci, koje je bilo oko 18 hektara i početna cena je oko 21.000 dinara po hektaru. Glavna karakteristika prvog dana postupka licitacije u opštini Šid bio je mali odziv zainteresovanih za raspisane parcele u katastarskim opštinama Adaševci, Batrovci, Bačinci, Berkasovo i Binkula.